Moje ime je Jan Letić, nedavno sam napunio 19 godina i trenutno se bavim gimnastikom. Gimnastikom se bavim od 5. godine, točnije od 5. rođendana mene je tata upisao na gimnastiku, iako ja nisam znao šta je uopće gimnastika je. I sada gimnastika je po meni najbolji sport, to jest podloga za sve ostale sportove, zato što se na gimnastici se razvije neke motoričke sposobnosti, snage, kondicije, izdržljivosti, snalažljivosti, koja je meni osobno pomogla u ostalim sportovima s kojima sam se bavio i na faksu mi trenutno pomaže jako puno. I također iz gimnastike smo išli na razna natjecanja, to je bilo kola Slavonije Baranje ili neka državna natjecanja, gdje je moj najveći uspjeh u gimnastici bio na državnom prvenstvu Hrvatske, gdje sam bio prvi u B programu pojedinačno kao junior. I poslije gimnastike, početkom 2. srednjeg, sam se upisao na ples, gdje je meni gimnastika pomogla neopisivo. Na plesu sam bio do kraja 3. srednje i u plesu sam ostavio neke posebne rezultate. Išli smo po raznim natjecanjima, Grčka, Mađarska, Budimpešta, gdje sam u Mađarskoj u Budimpešti bio prvi na svjetskom u kategoriji Open solističkih plesova. U Požegi jako fali prvo prostora, što se tiče profesionalnih dvorana s malo više opreme, ali najveći dio što nedostaje su stručni ljudi koji imaju volje raditi sa mladim ljudima, koji imaju nekog talenta za neki sport. U Požegi, što se tiče sporta, sve je nekako zaostalo iza svog vremena, sve je na nekoj prosječnoj razini. I po meni stvarno treba više stručnih ljudi koji vole i žele raditi s mladima, koji žele napraviti nešto više od sebe.